Evropski parlament usvojio je u sredu pregovaračko stajalište o novim pravilima o vozačkim dozvolama. Prema novim predlogu, vozači početnici moraće da prođu najmanje 2 godine probnog razdoblja, za koje vreme će pogledati određenim ograničenjima. Također, vozačke dozvole za motorcikle, automobile i traktore trebalo bi da važe 15 godina, a za kamione i autobuse 5 godina. Evrozastupnici su se usaglasili da se od vozača zatraži samo procena fizičke i mentalne sposobnosti prilikom izdavanja ili obnove vozačkih dozvola, kao i članice Evropske unije odlučili su da tu samo procenu žele da zamene lekarskim pregledom, između ostalog i s minimalnim standardima provere vida i kardiovaskularnog stanja. Podržali su i uvođenje digitalne vozačke dozvole koja bi bila dostupna na mobilnom telefonu i istovetna fizičkoj vozačkoj dozvoli, saopštio Evropski parlament. Nisu podržali predlog komisije da se skrati razdoblje važnosti vozačkih dozvola starijim građanima jer žele da izbegnu diskriminaciju. Kako bi se nadoknadio manjak profesionalnih vozača, zastupnici su se odlučili da omoguće i 18-godišnjacima dobijanje dozvole za vožnju kamiona ili autobusa kapaciteta do 16 putnika uz uslov posjedovanja potvrde o stručnoj osposobljenosti. U tekstu se predlaže da se i 17-godišnjacima omogući dobijanje dozvole za vožnju automobila ili kamiona uz pratnju iskusnog vozača, dodaje se u saopštenju. Zastupnici Evropskog parlamenta predlažu i da testovi za vozačku dozvolu treba da uključe vožnju u snežnim i klizavim uslovima, mrtve uglove, sisteme za pomoć vozaču, sigurno otvaranje vrata vozila kako se ne bi ugrozili drugi učesnici u saobraćaju. Mladi vozači čine 8% svih vozača automobila, ali 2-5 sudara sa smrtnim ishodima uključuju vozača bicikla ili motorcikla mlađeg od 30 godina, upozorila je Evropska komisija u septembru 2023. godine kada je postavila predlog revizije direktive o vozačkim dozvolama. Na putevima Evropske unije smrtno je stradalo 20.640 ljudi u 2022. godini. Najmanje stope smrtnosti su bile u Švedskoj i Danskoj s 22, odnosno 26 smrtnih slučajeva na milion stanovnika, a najveće u Rumuniji 86 i Bugarskoj 78, prema podacima koje je Evropska komisija objavila u oktobru prošle godine.